Počelo asfaltiranje ulica u Subotici. Do kraja građevinske sezone biće asfaltirano oko 50 ulica. Posle olakšica za poslodavce, 19 nezaposlenih dobilo posao. Branimir Nikolić Branči, koordinator Vojvođanskog otpora, počinje izdržavanje zatvorske kazne od 22 dana. Fruškogorska voda Jazak, za dušu i telo. Poštovani gledaoci, pratite Infoblog i Eko televizije. Nakon višemesečne medijske prepirke oko tendera za izbor izvođača radova za asfaltiranje 87 subotičkih ulica, radovi su konačno počeli. Izvođač je konzorcijum Alpina Majer Rajder, a podizvođač subotičko preduzeće Komgrad. Prema rečima direktora javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine Subotica, Dragana Trklje, počelo je asfaltiranje Mačvanske ulice koja se nalazi u Malom Bajmuku i ulice Mihalja Majtonija u mesnoj zajednici Peščara. Ove građevinske sezone biće urađeno do 50 ulica na teritoriji naše opštine. Vrednost radova je 150 miliona dinara sa porezom na dodatu vrednost. Novac je obezbedila lokalna samouprava. U direkciji kažu da će se potruditi da dok im to vremenski uslovi dozvole, rade kako bi nadoknadili propušteno. Sutra počinje asfaltiranje ulica u prigradskim mesnim zajednicama. U naftnoj industriji Srbije kažu da goriva ima dovoljno za tekuće i nastupajuće poljoprivredne poslove. U NIS-u također ističu da pored redovnog snabdevanja garantuju i za kvalitet goriva koje isporučuju, napomenjući da se u poslednje vreme na pojedinim pumpama pojavljuje uvozno gorivo različitog kvaliteta. Da podsjetimo, od 14. septembra gorivo je jeftinije za oko 3,5 dinara po litru, tako da dizel D2 košta 71,5 dinar, evrodizel 77,80, a Eko 3 dizel 74,40 dinara. Poslodavci koji zaposle mlađe od 30 godina i osobe sa invaliditetom od 1. septembra su oslobođeni plaćanja poreza na njihove zarade u naredne 2 do 3 godine, u zavisnosti od kategorije lica koja se zapošljava. Za ove kategorije radnika poslodavci će biti oslobođeni plaćanja doprinosa za obavezno socijalno osiguranje. Posle olakšica za poslodavce, 19 nezaposlenih lica je dobilo posao. Tijana Malagurski-Stantić je 24-godišnja ekonomistkinja. Do sada je obavljala samo honorarne poslove, a na evidenciji nezaposlenih lica Nacionalne službe za zapošljavanje bila je 3 meseca. Pre 3 nedelje počela je da radi u firmi Profectus kao sekretarica. Mislim da je ova uredba jako dobra, kako za mlade ljude, tako i za poslodavce. Mislim da će poslodavci više zapošljavati mlade ljude, bez obzira znači na neka kućna dešavanja po pitanju dece ili nekih drugih problema, kao na primjer ja isto imam jedno dete kući i to prilično malo. Gospodin direktor ove firme nije uopšte ni pitao, njemu je bilo bitno da ja znam engleski jezik, da sam sposobna za rad, to je bilo najvažnije. U filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u našem gradu do danas je podneto 14 zahteva od strane poslodavaca, a zaposleno je 19 lica, 10 mlađih od 30 godina i 9 starijih od 45 godina. Najveća potražnja za kadrovima je u oblasti saobraćaja i trgovine. Na trećem mestu je zanatstvo, slede građevinarstvo, ugostiteljstvo i proizvodnja metalnih delova. Veliko interesovanje, da dolazi dosta poslodavaca da se interesuju, damo im osnovne podatke gde da nađu obrasce koje treba da fotokopiraju i kasnije oni sami razmisle da li im to odgovara ili ne odgovara i od tih 30 koji su bili, 14 je donelo svoje obrasce. Uz olakšice vlade Srbije za poslodavce, fiskalno opterećenje neto plate umesto do sadašnjih 73,1 iznosi 24,7%. U filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u našem gradu nadaju se da će nova uredba vlade Srbije o povlasticama za poslodavce koji zaposle lica mlađe od 30 ili starije od 45 godina smanjiti nezaposlenost u našem gradu. Nekoliko dana pre zvanične isplate, Panonska banka počela je isplatu drugog dela penzija za avgust. A opštinsko udruženje penzionera iz Subotice ove godine dobilo je nagradu Pro Urbe, koju dodeljuje opština Subotica za organizacije i građane koji su na neki način zadužili svoj grad. Ovo je prvi put da jedno udruženje penzionera u Srbiji dobije ovakvu nagradu. Od 30.000 penzionera u Subotici, 10.000 su članovi ovog udruženja.
Penzioneri u Subotici predstavljaju 1/3 sveokupne populacije. Opštinska organizacija Udruženja penzionera je najmasovnija, nevladina, vanstranačka organizacija koja deluje na području opštine Subotica. U posljednjih 60 godina, koliko postoji, za svoje članstvo učinila je mnogo, a pogotovo na zaštiti teškog materijalnog i socijalnog stanja penzionera. Skupština opštine Subotica prepoznala je njihovu humanost i dodelila im nagradu Pro Urbe. Grad Subotica stvarno se setila da nam da Pro Urbu, jer je videla da koliko penzioneri, pomažemo penzionerima u svakom pogledu. Kad pogledaš osnabdevanje prehrambenih artikala, uglja, onda socijalno pitanje, sve pomažemo penzionerima. Deluje u 33 mesne organizacije i 6 strukovnih organizacija penzionera. Sistematski se bavi dugi niz godina snabdevanjem penzionera, sarađuje sa mnogim organizacijama, jedna od njih je Crveni krst, sa kojom ima uspešnu, plodnu i dugogodišnju saradnju. Priliku bi iskoristio da se i mi kao organizacija zahvalimo Udruženju penzionera za njihovo neposredno učešće u realizaciji naših programa, jer definitivno mi imamo armiju volontera od granice od 7 godina do 77 godina, povećano još za koju godinu zdravu, i iskreno se nadam da će ova saradnja i buduće biti izuzetna plodna i da će obostrano imati zadovoljstvo ove organizacije. Na svečanom programu povodom dobijanja nagrada Pro Urbe prisustvovale su mnoge zvanice, novinari, gosti i predstavnici mađarskog i hrvatskog konzulata. Subotičani će se u petak po peti put uključiti u Evropsku nedelju mobilnosti, koja je deo akcije Evropske inicijative i želje evropskih organizatora da se ukaže na probleme globalnog zagrevanja i zagađenja okoline, kao i promocije ekološki opravdanih vidova prevoza. U okviru Evropskog dana bez automobila biće organizovana predavanje na temu klimatske promene. I ove godine akcija obuhvata merenje kvaliteta vazduha i buke u zatvorenoj zoni, koja će se obavljati u periodu do 26. septembra. Ja pozivam ovom prilikom sve naše sugrađane koji će 22. septembra dolaziti sa biciklom ili peške u grad da učestvuju u naš zajednički program. Prošle godine smo crtali na asfaltu, išli smo do Palića, a ove godine ćemo imati programe na samom trgu kod sunčanog sata i nastupaće deca iz skoro svih škola iz Subotice, znači čak i iz prigradskih škola su se prijavili. U okviru obeležavanja Dana bez automobila sutra od 20 časova će sledeće ulice u centru grada biti zatvorene za saobraćaj. Dimitrija Tucovića, 10. oktobra, deo Trga Republike, kao i ulice Matka Vukovića do Matije Gubca, zatim od ulice Petra Drapšina do Sečenje Ištvana, odnosno bivša Felegijeva ulica. Ove ulice će biti zatvorene za saobraćaj do petka do 19 časova. A također zbog akcije Dan bez automobila doći će do promene trase na autobuskim linijama 1, 1A i 8. Vozila Subotica Transa na linijama 1 i 1A iz smera Novog naselja kretaće se ulicom Petefi Šandora, tako da stajalište Livka neće biti u upotrebi. Autobusi na liniji 8 iz smera Željezničkog naselja umjesto ulicom Sečenje Ištvana saobraćaće ulicom Petefi Šandora, a stajalište Livka također neće biti u funkciji, dok autobusi iz smera Aleksandrova neće saobraćati ulicom 10. oktobra, već će se kretati Trgom žrtava fašizma. Ove izmene važe samo za vreme akcije Dan bez automobila. Sutra od 20 časova do petka do 19 časova. Ambrozija će progutati Suboticu. Recite ne korovu i priključite se akciji Jueko televizije i uredite okolinu. Da li ovaj problem zaslužuje poseban odnos vlade Srbije ili se čeka prvi milion obolelih? Stop Ambrozija. Branimir Nikolić, koordinator Vojvođanskog otpora, danas počinje izdržavanje zatvorske kazne od 22 dana po privatnoj tužbi Jožefa Kase. Nikolić je 2003. godine u izjavi za Mađar So izneo niz optužbi na račun Jožefa Kase, zbog čega je ovaj podneo tužbu Opštinskom sudu u Subotici za klevetu i uvredu. Presuda je doneta u decembru prošle godine i Nikoliću je određena novčana kazna od 22.000 dinara. Nikolić se nije žalio, ali je tražio od suda da mu novčanu kaznu pretvori u zatvorsku. Nije problem što ja idem u zatvor, nikakav. To je lični moj čin, lični moj protest, jer više ne vidim drugog načina kako da se borim za ove stvari koja
koje ja već izvodim 7 godina protiv raznih kriminalaca. Država ne reaguje, nema problema, ja ću otići u zatvor. Treba da zahvalim i naravno dobronamernim prijateljima, a i onim zlonamernim koji su hteli ilegalno da uplate tu novčanu kaznu, jer sam dobio novčanu kaznu 20.000 dinara, zato što smatram da to ne treba da se plati. Jer sam ja sve u pravu, ja sam nevin i smatram sebe apsolutno političkim zatvorenikom. Između Nikolića i Kase se trenutno vodi još jedan spor, takođe po privatnoj tužbi Jožefa Kase, a suđenje će biti nastavljeno tek kada Nikoliću istekne zatvorska kazna. Na području policijske uprave u Subotici u periodu od 11. do 18. septembra dogodilo se 27 saobraćajnih nezgoda. 10 lica je nastradalo, a jedno je izgubilo život. 4 lica zadobilo je teške, a 7 lake telesne povrede, dok su 17 saobraćajnih nezgoda za posledicu imale samo materijalnu štetu. U navedenom periodu vatrogasna jedinica intervenisala je u 14 navrata. Materijalna šteta nastala usled ovih požara je neznatna. Konkurs Fokus fondacije za sufinansiranje projekata iz sfere elektronske muzike otvoren je do petka. Na konkurs se mogu prijaviti pojedinci, udruženja građana, nevladine organizacije, društvene i ustanove kulture sa teritorije Subotica, čiji će projekti biti održani do kraja 2006. godine. Prijava na konkurs se podnosi pismeno uz popunjeni upitnik, izjavu i prilaganje neophodne dokumentacije. Upitnik i list za popunjavanje izjave se podiže u prostorijama fondacije Matka Vukovića broj 1 svakim radnim danom od 10 do 12 časova. Slede servisne informacije. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra neće biti struja od 9.30 do 15 časova na Senčanskom putu u okolini Kuckalove škole. Također sutra od 9 do 13 časova struje neće biti u Subotici u ulicama Braće Radića od biblioteke do Zvezde bioskopa. Cara Dušana, desna strana prema biblioteci i Maksima Gorkog, desna strana od Sarića do Zvezde bioskopa. Dok od 8 do 13 časova struje neće biti u Subotici u ulicama Lazarevačka, deo Aksentija Marodića, Deliblatska, Trg Paja Jovanovića, Blaža Jovanovića, Josipa Zelića, Dečanska, Jurija Gagarina, Ištvana Rutaja, Petra Horvatskog, Borivoja Mišića, Lole Vol, Josipa Lihta, Josipa Slovenskog, Albe Vidakovića, Karela Napravnika, Josipa Šokčića, Tome Rudića Brace, deo Starine Novaka i deo Jelene Čović. Zbog radova na vodozahvatu sutra će bez vode biti stanovnici naselja Kelebija od 9 do 16 časova. Sport. Subotičanka Nataša Zorić predvodit će juniorsku selekciju Srbije na Evropskom šampionatu u tenisu koji se održava u Španiji od 21. do 23. septembra. Favoriti za zlatno odličje su, pored domaćina Španije, Rusija, Francuska, ali i naše teniserke. Da vidimo sada i kako nas vreme očekuje sutra. Meteorolozi za sutra prognoziraju potpuno oblačno vreme u toku dana, dok će predveče doći do razvedravanja. Jutarnja temperatura će se kretati oko 13, a maksimalna dnevna će biti 22 stepena po Celzijusu. Duvaće severni i severoistočni vetar, a pritisak će biti iznad normale. Uz povoljne biometeorološke prilike većina ljudi ne bi trebalo da ima poteškoća uzrokovanih vremenskim uticajem. Vodimo računa o čistoći okoline, zaštitimo sebe i druge, koristimo papirne maramice pri kašlju i kijanju. I na kraju još jedno podsjećanje na vesti koje su obeležile današnji dan. Počelo asfaltiranje ulica u Subotici. Do kraja građevinske sezone biće asfaltirano oko 50 ulica. Posle olakšica za poslodavce, 19 nezaposlenih dobilo posao. Branimir Nikolić Branči, koordinator Vojvođanskog otpora, počinje izdržavanje zatvorske kazne od 22 dana. Fruškogorska voda Jazak, za dušu i telo. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što vam je ekipa informativnog programa Ju Eko televizije pripremila za danas. Hvala na pažnji, prijatno uz naš program.